Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه وخليله وقليله ثم أما بعد وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. I kada smo od vas zavjet uzeli i brdo iznad vas podigli, ozbiljno prihvatite ono što vam dajemo i budite poslušni. Čujemo, ali nećemo poslušati, kazali su. Palu semjena u asajna. Ovo je zadnji ajet o kome smo govorili. Došlo tu. Kazali su, čujemo, ali pokorni biti nećemo. Ovdje je naravno nejasnoća. Jesu li oni kazali ove riječi svojim jezicima? Čuli smo. Ali se nećemo pokoriti. Ili su kazali, slušamo, čujemo, a u srcima su tajili šta? Nećemo se pokoriti. Ili je riječi čujemo, ili su riječi čujemo kazane u jednom aktu, kada se brdo iza njih diglo, a nakon toga, nakon izvjesnog vremena, kazali su šta? Nećemo se pokoriti. U svakom slučaju, oni su posvjedočili protiv sebe. Šta god da bilo. Posvjedočili su, znači, protiv sebe, jer se nisu pokorili, znači, poslaniku koji im je poslao. I to sve zato što im je srce nadojeno teletom. I zato što oni imaju jedno krivo ubjeđenje. A to je ubjeđenje koje uzvišeni Allah spominje nakon toga u drugom ajetu. U ajetu postaje ovoga. Pa kaže: Kul in kanat lakum ad-darul akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Reci, ako je u Allaha džennet osiguran samo vama, a ne za drugi, za ostali svijet, onda smrt poželite ako istinu govorite. Ona je temenneuhu ebeden ima kad demete divi. Allahu alimu mi bu alimu. A oni neće nikada smrt zaželjeti zbog onoga što njihove ruke čine. Allah dobro zna ko su nepravednici. Nakon što je Benu Israil kazao riječi koje nemaju udjela u stvarnosti istinu, a to je len teme senem naru ila ijamem madudat ili ijamem maduden, neće nas pržiti vatra osim šta, određeni broj dana. I nakon što su kazali nahnu ebna'ullahi wa ahibba'u, mi smo Allahovi sinovi i njegovi miljenici. Uzvišeni Allah spominje pa kaže ovdje kul in kanat lakum ad-daru al-akhira. Reci, ako ahiret pripada samo vama. Pa je ovdje bila osuda, znači, riječi i ovih tvrdnji koji su oni, znači, iznijeli. Jer ako ahiret pripada samo vama, onda trebate, znači, poželjeti, jel, smrt i kakva je korist od ovog dunjalučkog, jel, života.
dalje postoji druga mogućnost, da se kaže fetemenneul maut, poželite smrt. Poželite smrt skupini koja laže. Bili to mi ili vi? Poželite šta smrt jednoj od skupina. A ne mora značiti nužno da, su, da, da se traže od njih da požele šta sami sebi smrt. Nego neka smrt zatekne onoga koje šta. Ko neistinu govori. I to je došlo. A oni to neće učiniti zato što su znali da su neistini. Pa su zbog toga znači odbili da, odbili znači da to učini. Možda će neko kazati, smrt se može poželjeti jezikom i može se poželjeti srcem. Je tako? Postoji mogućnost da se poželi srcem. Nisu kazali, ali su to poželili svojim šta? Srcima. I ta mogućnost, je tako, postoji. Onako, kao mogućnost, a u stvarnosti nje nema. Zato što uzvišenje Allah kaže nakon toga, onaj je temeljnehu ebeden i neće to nikada poželjeti. Pa je isključena i ta mogućnost, bilo kako, znači, bilo kakve žele za smrću, je isključena time što kaže uzvišenje Allah šta, neće je nikada poželjeti. Pa da su to poželjeli svojim srcima, oni bi to kazali svojim jezicima. Da na takav način, šta učini? Da obesnaže izazov kuranski. Recite, ako istinu govorite, hoćemo da umremo. Spremni smo. I na takav način obesnažili bi tako, šta? Ovo što je poslanik sa osreme tražio. Da tako, obesnažili bi to, međutim, nisu to, znači, nisu to kazali. Ebeden, neće to nikada kazati. Ebeden je priloška odredba za vrijeme. Neće, znači, nikada to kazati, u budućnosti nema toga. Allah najbolje zna što čine nepravednici. Allah zna što čine nepravednici. Autor je otprilike ovo rekao u vezi s ovim ajetom, a budući da ovaj ajet posebno značenja, mi ćemo zaustaviti malo duže kod ovog ajeta. Ili kazat ćemo nešto dodati, da mi kazano. Uzvišeni Allah azzawajal spominje Benu Israil kao primjer ljudi koji su bili nepokorni, koji su bili opsjednuti činjenjem šama i zla. Kaže arapski pjesnik Araktu šarra lari šabu volatini te vakihi omen la ja'lemu šabu minem hajri je kaufi. Kaže, poučio sam se, naučio sam šta je zlo da bi ga se čuvao. Ako ne zna razlikovati između dobra i zla, on će upasti zlo. Huzejfa radijallahu anhu kaže, pitali su ljudi poslanika za osreme o dobru, ja sam ga pitao zlo. Bojeći se da me ne zadesi zlo. Jer čovjek ko ne zna šta je dobro i šta je zlo, neminovno će šta upasti u upašće u zlo. Ko ne zna razliku da je dobro i zla, mora upasti, tako, u, mora upasti u zlo. Pa su ovi ljudi poricali, odbijali istinu, odbijali poslanike. I to je na kraju rezultiralo da su jedne ubijali, a drugi ulažili. Znači, rezultiralo je što najvećim zlom. A zlo je bilo, znači, da se poslanik utira šta u? Da se poslanik utira u baš. Pa ljudi koji ne znaju vrijednost poslanika, ne zapravo sebe. Ti si da se pozoveš na praksu poslanika i da ga slijediš, ništa više od toga. Rahim Allahu umran, a arifa kabra nefsi. Allah se smilovao čovjek koji zna ko je i šta je. Zna svoje granice.
Tako naš Selef govorio, to nije hadis poslanika, sa osnovan, nema ništa u sunetu u vezi s tim na takav način. Međutim, da su znali sebe, ko su i šta su, znali bi vrijednost poslanika i slijedili bi znači poslanika. Kaže ovdje uzvišeni Allah, kul in kanet lekomu darul ahiret. Kul in kanet lekomu darul ahiretu inda Allah. Reci, ako vama ahiret kod Allaha pripada, ako ahiret pripada kod Allaha samo vam. Dobro, ahiret. Je li ahiret? Kod nas je prevod u Kur'anu je džennet. I to, oni su to, to je ciljano. Međutim, rečeno je ahiret. Na ahiretu imamo džennet, imamo džehennet. Je li tako? Imamo džennet, imamo džehennet. Reci, ako vama ahiret pripada mimo ostali ljudi, zašto nije rečeno džennet? A oni su ciljali šta? Džennet. Svaka kur'anska riječ je na mjestu i ciljano. Tu postavljeno. I ne može doći druga na mjesto i druga. Pa je rečeno ahiret, a nije rečen šta? Džennet. Zato jednostavno da isključi mogućnost bilo kakve ispravnosti njihovog govora. To što ste vi kazali, to je nemoguće. I da se ukaže isto tako da na ahiretu ima šta? Džennet i džehennem. Tvrdite da će vama džennet, pripazite se, ovo je ahiret. Ima jedno, ima šta? Drugo. Pa jedno i drugo ima svoje šta? Stanovnike. Nemojte biti od stanovnika džehennem. Pa je zbog toga spomenuta riječ ahiret, a nije spomenut ko? Džennet, iako su oni ciljali džennet, nama pripada džennet, a ne pripada drugim ljudima. Ali nije spomenuto, znači nego spomenuto ahiret, da se ukaže na ništavnost njihove riječi. I da ne mogu ni pod razva biti šta? Njihove riječi ne mogu biti, znači, ne mogu biti ispravne. Nego samo to su puste želje, to su tvrdnje, to su mašte, koje neće tek tako zbog puke mašte biti ostvarene. Nego mora šta? Mora to biti popraćeno, znači vjerovanje mora biti popraćeno jednom. Naravno, u ovome umetu imate ljudi koji liče Benu Israilu. Imate ljudi koji liče Benu Israilu. Koji nema sa vjerom ništa osim što je registrovan tamo u nekakvoj instituciji, kao muslima. Ne klanja, ne posti, zekijat ne daje. Na hađ ne bi otišao kada bi mu neko platio hađ gajreta. Neko mu donira hađ, ne bi otišao na hađ. Nema ga nigde na mapi i smatra sebe muslimanom bez premica. Okrenem se lijevo desno, Bogom da vidim da ima musliman poput mene. Tako da izlažem ove namazđije i tako dalje, ništa to nije, ja sebe vidim najbolje. Da ga upitaš dobro, kako si ti to najbolji? Zašto si ti najbolji? Kazat ću, a što da ne budem najbolji? Ne kradem, ne ubijam, ne pljačkam, ne otimam, ne mislim nikome zlo, ne, i nabraja on, pa dijelite svoje. Hoće da sebe pohvali, pa ne zna sebe ni pohvaliti. Ne zna sebe ni pohvaliti. Kada želi da kaže o sebi lijepo, šta radi? Negira zlo. On ne zna spomenuti ništa dobro o sebi, nego negira zlo. A negiranje zla nije pohvala. Da čovjek se hvali da kaže obavljam namaz, dajem zekijat, idem na hađ, kopam bunare dole po Africi, ne znam, napravio sam toliko džamija, uradio, pomažem je timima, učinio sam to. To je pohvala. Negiranje zla nije pohvala. Kada čovjek negira zlo o sebe, nije pohvala. Dođe čovjek, prosi mlad, hoće se ženi. Kaže mu, dobro, daj mi reci nešto o sebi. Kaže, vidi, ne kradim, ne pljačkam, ne otimam, ne pravim sa čekuše nikome, ne šaljem nikakve tamo one isterivače duhova nikome. Ja sam, šta ćemo kazati? Ali ti si prosac iz snova. Tako.
jedva sam čekao da se takav pojavi. Nisi ti sebe pohvalio. Jer ti to imaš pravo da otimaš i da pljačkaš i da činiš zlo. To nije pohvala. Znam da odete jednom kralju i kažete mu, uđete od kralja, vidi kralj, živ bio. Ti si insan, takvog nema, tako majka nije vidjela svojim očima. Nije ga rodila. Dobro, a što sam ja takav? Pa ti nisi lopov. Ti ne pljačkaš, ti ne kradeš, ti ne otimaš, ti ne činiš zulom. Rekao bi svoju svitu, tako, vodite ga u podrum dole. Prevaspitajte ga, pa neka dođe ponovo. Nije to pohvala. Negiranje zla pri sebi nije pohvala. To je samo pozitivna nula. Kao da se rekao, ja plivam negdje, pozitivna nula, ništa više od toga nema. Kad negiraš, nego negi. Pohvala je kada činiš šta? Dobro. I zato to što, jel tako, što imate naših Bošnjaka, kaže, ja se izvinjam što moram ovdje primjer za Bošnjake, jel tako? Jer tu su, najpriči su da budu, jel tako? Naš narod, da spomenemo njih za primjer, neke od njih. Smatra je da je njegovo srce veliko, tako. Zato što ne krade i ne pljačka i ne misli nikome zlo i zbog toga mu je odmah srce šta? Veliko. Što ne ideš u džamiju? Znaš šta je, brate? Hođe i popovi najgori lopovi. Kad vidim ko ide u džamiju, ne bi išao. Ne bi, kao da sebi kaže, zato što Mujo i Meho idu u džamiju, ja odu u džahenem, neću u džamiju. To je njegova analiza. Zato što oni idu u džamiju, ja ću u džahenem radije, a neću u džamiju. Pa su preuzeli malo od sunneta Benu šta? Israila. Ej, a to nije čudo. Poslanik sa ona se obavijestio o tome da ćemo mi slijediti duge stopu po stopu, pedalj po pedalj, pa kad bi oni ušli u guštaru, u rupu, mi bismo ih slijedili. I tako došli u Buhari kod Muslima. Imam Ed-Dulabi bileži u svome dijelu El-Kuna, drugi rivajet. Imamo još, kaže se u jednom rivajetu, kaže لَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ جَامَعَ إِمْرَأَتَهُ بِالطَّرِيقِ لَفَعَلْتُمْ. Kad bi neko od njih, kaže, imao intimni odnos sa svojom ženom pored puta, kaže, vi biste činili. Ima drugi rivajet kod imama Dulabija u dijelu El-Kuna, koga šejh Albani preferira nad ovim spomenutim. U njemu kaže لَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ لَوْ أَنَّ أَحَدَهُمْ جَامَعَ أُمَّهُ بِالطَّرِيقِ. Kad bi neko od njih svojom majkom općio pored puta, kaže, i vi biste tako činili. Znači, kad bi neko od njih povalio svoju majku pored puta, našao bi one koji su sinova naše kože da kažu, vidi sunneta. Fino. Fina praksa. Valja slijed dunjaluk. Valja ići u korak sa vremenom. I ima oni koji su to činili od ovoga ummeta. Pa to što neko tako slijedi u onome što je manje od toga, nije čudo. Jer nas je poslanik obavijestio šta? O tome je znači da će ljudi nužno slijediti, znači da će nužno slijediti, jel tako, druge. Pa ljudi ništa ne čine po pitanju vjere, a tako su ubijeđeni da su oni veliki vjernici, da su oni mu'mini, da su oni Allahu dragi, tako da. Kada je uzvišeni Allah tebarak ve teala objavio ajet u kome kaže وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ, koji udjeljuju iz onoga čime smo ih mi opskrbili, a njihova srca strahuju, jer će se svome gospodaru vratiti. Kazala je Ajša, Allahu poslaniče, kaže, jesu li to ljudi, kaže, koji kradu i koji alkohol konzumiraju, pa udjeljuju, pa se boje da im neće biti primljeni. Logično bi bilo da budu oni. Kaže, nije kćerko iskreno, nije o Ajša. Kaže, to su ljudi koji namaz obavljaju i koji poste i koji sadaku daju, ali se kaže, boji da oni neće biti primljeni. Obavlja namaz, daje sadaku, polomi se od dobrih dijela, kar je samo da bude to bude primljeno kod Allaha. Boji se. Ovaj ništa ne radi i miran, kao da je dobio već garanciju, ulazi u džennet bez. Pa je razlika između onih koji se povedu za ljudima koji gaje nade i koji žive u maštama ili u iluzijama i onih koji rade, znači za šta? Za ahiret. Rade i uvijek strahuju da im to eventualno neće šta biti
primljeno kod uzvišenog Allaha te barake o ta. Kul in kanat lakum darul ahiratu inda Allah. Reci, ako je ahiret isključivo vama kod uzvišenog Allaha, zašto onda ne poželite smrt? Zašto ne poželite smrt? Zašto ste se vezali za ovaj dunjaluk, toliko čvrsto se vezali, a ahiret pripada šta samo? Samo vam. Zbog čega ste se onda čvrsto vezali za ovaj dunjaluk i ne želite, znači, smrt. Pa da su poželjeli, da su kazali, eto Muhammede, želimo smrt. Bili oborili jedan od kuranskih dokaza? Bili ne? Bi. Hoćete? Evo. Hajde dalje, Muhammed. Sallallahu sallam, Allah rasulam. Daj nam drugi dokaz. Ne može. Nisu mogli. Ebu Leheb, da je primio islam kao munafik, nakon nifaka, da je došao, rekao jednom, eto Muhammede, objavljena je sura o meni, stvarno sam vidio da sam pretjerao, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Šta bi ljudi kazali? Kur'an proklinje koga? Muslimani. Nemojte biti muslimani, proklinjeće vas Kur'an. Nije mogao te riječi izgovoriti kao munafik. Zato što je to objavio onaj koji zna, tebareke ve teala, da taj čovjek neće primiti islam. I ne može ga primiti. Ne može da mu uzviše da Allah brani, ne nikako. Njemu je to otvoreno, zato mu je Muhammed s.a.v. poslao njemu prije ostali ljudi. Ja tako? Jer je bio od koga? Jer je bio Amidža? Amidža mu bio. Ebu Leheb je Amidža. Ebu Džehl nije Amidža. Za Ebu Džehla nema dokaza da je Amidža poslao. A Ebu Leheb je bio Amidža. I Ebu Talib. Pa nisu primili. Imao je skupinu Amidža, samo su dvojica primili islam. Ostali nisu. Ko je primio islam? Hamza i Labbas. Oni su primili. Ostali nisu. Pa je uzvišen je Allah iz apsolutnog znanja. Zato često s ljudima kaže Allah odredio da ide u džehennem, kaže znači Allah ga je prisilio. Nije Allah prisilio nikoga. Allah je odredio iz svoga apsolutnog znanja šta će biti, to je zapisao. A da je htio da ide u džehennem, Allah mu ne bi slao koga? Poslanika. Ne bi ljudima slao poslanike da je htio ljude za džehennem. Ali je odredio u smislu da je znao kako će se ljudi ponašati, pa je tako zabilježio i to je ostalo, znači, je li tako? I ne može se mijenjati. Iako čovjek ima tako svoju slobodnu volju da vjeruje ili da ne vjeruje. Dobro. Poželite smrt. Ovaj izazov je ostao do današnjih dana. Do današnjih dana ovaj izazov je aktuelan i on se ne mijenja. Međutim, nije se udovoljilo ovom izazovu i ne može se udovoljiti. Uzvišeni Allah kaže, a neće nikad poželjeti. Neće za vrijeme života dunjačkog to nikada poželjeti. Dobro. Možda će oni kazati nama, dobro muslimani, vi nas ispitivate, hajde mi malo vas ispitivamo. Što vi ne poželite smrt? Malo neko ovdje od prisutni da vole umrijeti. Nema hrabri. Tako i treba. Niko ne voli smrt. Ne volimo smrt. Ne bi čovjek volio umrijeti. Prvo, kao odgovor kažemo, mi ne volimo smrti, ne želimo da umremo. Zato što znamo da smo podbacili i da treba da se popravljamo i da trebamo još dobrih dijela, a ovo je mjesto gdje se, ovo je poligon gdje se sije, a tamo ćemo da uzimamo plodove našeg rada i truda. Pa ne želimo umrijeti, ne učinimo, a život vjerniku ne donosi ništa nego dobro, kako je rekao poslanik, sallallahu alaihi wasallam. To je prva stvar. Druga stvar, mi ne tvrdimo da smo Allahova djeca i njegovi miljenici. I ne tvrdimo da džennet pripada samo nama. Džennet je otvoren za svakoga. Za budistu koji se kipu klanja, njemu je džennet otvoren ako želi. Kako? Kome slijedi? A kome ne slijedi, već je odbio da uđe. Svi će ući u džennet, osim oni koji je odbio. Ko je odbio onaj kome? Kaže poslanik, odbio onaj ko, jel tako, ko odbio da ne slijedi? On je odbio ulazak u džennet.
Pa je dženet otvoren za svakoga ko želi dženet. A ne samo za muslimane, ti koji se rodio od oca i majke muslimana. I treća stvar, nama je naš poslanik, poslanik Islama, sallallahu alejhi ve sellem, zabranio šta da dovijemo da tražimo smrt. Zabranjeno. Pa je odgovor, znači, u tom pogledu, je li jednostavan. Dalje. Vi kažete da ste Allahova djeca. Fin. Zar ne voli sin da sretne svoga oca, svoga babu? Zna da je njegov babo plemenit insan, ima milijarde i nema nego njega. I onda čeka da sretne svog babu. Babo plemenit daje i samo u mene gleda. Ja sam, jel tako, bitan, niko drugi. Zar tako djete ne voli da sretne svoga babu? Pa zašto onda ne poželite smrt? Zašto ove patnje na ovome dunjaluku i nedaće kroz koje ljudi prolaze? Ako je to već tako, zabilježeno šta? I obećano vamo, vama, jeli na ahiret. Kaže uzvišeni Allah azuđel u suri Al-Ma'ide. Kul felime ju'azibukum bi zunubikum. Bel entum bešerum min qalq. Kaže, a zašto vas onda Allah kažnjava zbog grijeha koje činite? Vi ste samo ljudi koje je stvorio, kao i ostali ljudi. A. Sledbenici Musa, Isa i sledbenici poslanika Muhammed, svi su u tom pogledu na istoj deređi. Odlike među umetima, to je nešto drugo. U smislu da ko vjeruje i slijedi, završi u džennetu. I nema nikakve razlike. Reci zašto vas Allah kaže telime ju adibukum, zašto vam azab čini? Pazite dobro. Onaj ko voli nekoga, ne čini mu azab, nego šta radi? Kažnjava ga da bi ga popravio i da bi ga prevaspitao, da bi ga odgojio. Pa uzvišeni Allah kažnjava vjernike, ali to nije kazna, nego je to šta? Odgoj, terbija, da te ojača, a nije kazna. Kazna je samo onima koji ne vjeruju. A vjerniku to nije kazna. Ali kaže, zašto vas onda kažnja, zašto vam azab čini? Pa je ovdje jasno, znači da je ništavna ova, jel tako, njihova tvrdnja. Naravno, između azaba i iskušenja ima razlika. Kazna azab i ibtila iskušenja. Kazna biva onome ko radi suprotno din islamu. Uvijek je on negdje. Islam na jednoj džadi, on je uvijek negdje pored, po nekakvim puteljicima hoda, nikada nije na putu, na sunnetu poslanika, sa osram. Za razliku čovjeka koji je na putu, međutim, pogriješi, je li tako? Ili ga uzvišeni Allah iskuša da bi ga ojačao. I uvijek nakon iskušenja slijedi čvrstoća i uspjeh i sigurnost i napredak, a uvijek nakon kazne slijedi slabost i poniženje. I tu je velika razlika između dvije stvari. Ne može čovjek ponekad možda razlikovati uvijek da li je kazna ili iskušenje, ili ti je zadužen time, ali to su uglavnom nekakvi parametri na osnovu čega se može gledati kazna šta i iskušenje. Može se razlikovati. Kad je imam šeho Slabi Mlukaim spomnio u svome djelu Zadul Ma, da imam Šafija upitan, rečeno mu je, kaže, da li je bolje za čovjeka da mu Allah da čvrsto tlo pod nogama da ga učvrsti ili da ga iskuša? Pa kaže imam Šafija, a hoće li, kaže, dobiti čvrsto tlo prije no što bude iskuša? Pa kaže uzvišeni Allah iskušavao je ulul azmi mine rusul od poslanika. I Nuh alejhissalam, i Ibrahima, i Isa, i Musa, i našeg poslanika Muhammeda. Najviše iskuša naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pretrpio sam straha radi Allaha koga nije pretrpio nikom. Tako došao kod Tirmizi u sunenu, sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže, imao sam hrane, ja i Bilal izlazimo iz Mekke kada je bježao iz Mekke. Toliko su pritisci bili da je morao ponekad izići iz Mekke van, da se to malo smiri. I imamo, kaže, hrane, ja i Bilal, ono kaže što Bilal sakrije pod pazuhom. Izlazi čovjek iz džamije i nosi pod pazuhom hranu za dvojicu. Mislite kakav je to ručak? To im je hrana za 30 dana. No i hrane što sakrije pod pazuhom i što može da te ne vidi niko da nosiš nešto sa sobom. Kusi krenuo gore po planinama, ne da se bježiš. Pa je pretrpio.
ali je to bilo jačanje poslanika sa osreme da povede umet, treba umet povesti. I pogledajte plodove tog iskušenja danas u muslimanskom umetu, koliko je njegovih sledbenika. Sallallahu ala rasulina. Fatemenneul meute, poželite smrt. Ovdje je naredba. Naredba. Poželite. Mi znamo kada se, kada u Kur'anu ili sunnetu dođe naredba, da ona za sobom povlači šta? Obavezu. Kada vam dođe nešto u imperativu, u Kur'anu ili sunnetu, kod većine učenjaka usulul fikha, islamske terminologije, jeste metodologije, jeste da je to, islamske metodologije, jeste da je to obavezno činiti. Da moraš, da je vađen. Međutim, nije svaka naredba u Kur'anu i sunnetu važna. Dobro pazite. Jako bitno pitanje. Ponekad neko vidi i došlo nešto u imperativu, kaže naređeno važno. Ne mora značiti. Može ponekad ta naredba biti za nedb. A to je za pohvalan čin. Može biti ponekad za ibah, a to je za dozvoljen čin. Da ga je dozvoljen čin. Može biti za tehdid, a to je prijetnja. Može biti za iršad, a to su upute i instrukcije kako postupati. Može biti za tehdid, a to je vaspitanje, odgoj. Može biti za tađiz, a to je a nesposobnost da se nešto učini. A može biti za dua, da je to dova. Može biti da je to za ikram, a to je nagrađivanje iz počasti. Može biti da je za ihanet, a to je pograda i poniženje. Može biti da je za imtinan, to je darovanje, jel tako, vrijednosti. Nekakve. A može biti imperativ, ali je u različitim formama. Tako da čovjek ne bi požulio kada nešto dođe u imperativu da kaže šta to je, vađimo. Jer ponekad može postojati argument popratni koji ukazuje da ta naredba koja je došla da je ciljano jedan od ovih spomenutih momenata. I za sve ovo što smo spomenuli imate dokaze u Kur'anu. Međutim, ja nisam tio sad da pišemo ajete, da ih citiramo, da ih prevodimo, izličemo, bojim se, odlazimo u sulul fiqh, odlazimo u jedno pitanje koje ne tiče se direktno čega? Tefsira. Izišli bismo, jer ako bi tako nastupali, onda jeli, ostali bi mi do sure, u sure al-Bekare možda, jel tako? Godina i godina. Ne bismo završili. Ali bitno je da znamo da ne znači svaka naredba u Kur'anu i sunnetu šta? Da je to nužno imperativ koji se mora izvršiti, iako je osnova da naredba rezultira čime? Obavezu. Vađivo. To je osnova. Ali da bismo tu osnovu promijenili, da bismo pobjegli od nje, ili da ona ne bi bila na svojoj osnovi, mora imati šta? Šta mora? Mora biti dokaz. Mora biti popratni dokaz da nije ciljana stroga šta? Obaveza. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Feida haleltum festadu." Kada se oslobodite ihramskih zabrana, lovite. Znači, ti si bio Mekke na hađu, oslobodio si ihramskih zabrana, više nisi pod zabrana, i odmah doneseš, jel tako, koplje strela, podijeliš gore hađijama, kažete u Kur'anu, se kaže festadu, lovite. Ne budeš ulovio bar nešto sitno, nije bitno šta. Moraš bar zeca uloviti. Ako ne uloviš, nisi se odazvao čemu. Naredba. Ta naredba je došla posle zabrane. Jer je muhrimu u ihrama zabranio šta? Pa naredba kada dođe poslije zabrane, jedan dio učenjaka kaže vraća se na ono što je bila prije zabrane. A šta je lov bio prije zabrane? Muba. Oviš, lovi, neš. Nikad ništa ulovit, nećeš biti pitan jesi šta ulovio. Pa ne mora znaš da je nužno svaka zabrana šta? Svaka naredba? Pa naredba može biti vađib, može biti sunnet, a može biti muba, kao u ovom slučaju. Dok zabrana ne može biti ne haram ili mekruh. Kad dođe zabrana u Kur'anu i sunnetu, to ne može biti mubah. Nikako.
Zabrana je, haram je mekru. Iako je osnova kad dođe zabrana, da je to šta? Haram. U Kur'anu i sunnetu kad dođe zabrana, osnova da je haram. Pa ako je mekruh, onda ima dokaz koji to spusti, znači na nižu deređu, ukaže se da zabrana nije kategoričkog karaktera, znači nego da je šta? Niža malo, da je ublažena, a to znači dolazi od stepena, jeli, mekruha. Ti kada kažeš uzvišenom Allahu, ighfir li, oprosti, je li to naredba? Ha. Je li naredba? Ighfir li, oprosti, jeste naredba. Ali naredba kad dođe sa niže, najvišem te barake utrana, na više, onda je to šta? Molba, doba. Ti kažeš tome šefu, povećaj li platu. Je li to naredba? Jeste. Pa jeste naredba, povećaj mi platu. A ti ćeš kazati, molim te, povećaj mi platu. Tako, molim te, povećaj mi platu. Iako znaš odgovor, već unaprijed, tako. A kada dođe isto, to je doba. Kada dođe isto od čovjeka do čovjeka, onda je to onako kratskana kakva, jeli, molba koja ima ili traženje, a kada dođe obratno, kada naredba dođe sa više na niže, onda je to šta? Naredba u pravom smislu biti. Pa se znači tu, jel, razlika. Nije dozvoljeno čovjeku da traži i da moli za smrt. Čovjeku je zabranjeno u našem šerijetu da moli za smrt, iako će doći ponekad vrijeme da čovjek moli za smrt. Kako došlo kod Buharije, kod muslima, od Ebu Hurajre, da je poslanik, ali sam rekao, neće nastupiti sudnji dan. Pa tako me sa, hatta je murle, ar rađulu, bi kabri rađul, fe je kulu, ja leti ni mekena. Dok ne prođe čovjek pored kabura drugog čovjeka, pa dok ne kaže, kamo sreće da sam na tvojom mjestu. Možete zamisliti, braćo, da će mrtvom se ne može zaviditi. Pazite. Uzmite najbogatijeg čovjeka koji je umro. Može li mu neko zaviditi? Imao puno para, ostavio za sebe avione i palat. Ma što je to lijepo, on je mrtav. Ne možeš, mrtvom ne možeš zavidjeti. Nema zavist. Možete zamisliti da čovjek dojde do kabura i kazati da Bog da smo u zemljeni s tobom. Koliko će ljudi biti iskušavan kad je u pitanju njihova vjera? Jer sve iskušenja se mogu trpiti. Kako god iskušenje može, ono će proći. Kako došlo, tako će proći. Ali u vjeri se ne može iskušenje trpiti. To je nešto što je jače od čovjeka, jer svakog momenta može doći smrt i da čovjek presadne, ne daje Bože, a da nije ovaj u krugu dini Islama, pa je onda izgubio, jel tako, svoju vječnost. Pa će ljudi poželjeti, jel tako, smrt. Imam Edani zabilježio svome djelu Al-Fitan, od Ibn Mesuda, da je rekao, kaže, doći će vam vrijeme da će neko od vas, kaže, poželjeti smrt, da je, kaže, može kupiti za pare kupljene, da možeš platiti, da umreš platio. Iskušenja koja će doći na dunjalku, tako koja će vladati, a pod kraj ovoga dunjalka, kada će ostati najgora bića na zemlji, ili slično tom vremenu, da se uzvišenja Allah uzvišenja sačuva iskušenja. Pa čovjek kada dovi, ako već mora da dovi došlo, što mi kažemo 5 do 12, onda može dobiti, kako došlo od Isenesa kod Buharije, kod muslima, Allahu dragi, poživi me ukoliko znaš da mi je život bolji za mene nego smrt. A usmrti me ako znaš da je smrt za mene bolja. To je samo izuzetak po pitanju smrti. Ali to da čovjek dovi da ga Allah usmrti, ne, jer vjerniku život ne donosi nego šta? Ne donosi mu nego dobro. Došlo kod muslima u sahihu, od Abdullah ibn Amra, radijallahu anhuma, da je poslanik, sa osam rekao, kaže, blagostanje, kaže, u mome, mome umetu je učinjeno u prvim generacijama. Najbolje generacije ovoga umeta. A kaže, pogodit će, kaže, potonje generacije, kaže, zlo i iskušenja, koja ćete vi osuđivati. Za ne pretpostaviti da će tako nešto biti. Kaže, nailazit će čovjeku fitna, kad dođe, kaže, ova će me uništiti. Kaže, pa kad prođe, doće druga, kad druga dođe, onda će kazati, e ova, ova. Pa ovdje se neće izvući, da sam gotov. Pa je onda rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kome od vas tako bude, neka kaže, vjeruje Allaha, neka vjeruje sudnji dan,
i neka mu kaže dođe njegova smrt, a on vjernik istinski. I kaže neka čini ljudima ono što bi volio da ljudi čine njemu. Nemoj činiti ljudima nego što, ono što bi volio da ljudi čine, jeli? Što bi volio da ljudi čine tebi. Wale yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, a oni neće smrt nikada poželiti zbog onoga što njihove ruke, što njihove ruke čine. Naravno ovdje spomenute ruke zato što su ruke najizraženiji organ čovjeka kojim se čini šta dobra, je li tako? Ruke toga najviše učine, mogu učiniti, može učiniti drugi organi, međutim pa su, pa je ukazano znači rukama na činjenje općenito je dobrih djela. Fetemen ne umet, poželite smrt. Ove riječi poželite smrt, one imaju propis mubahele. A mubahela je međusobno proklinjanje. Kažemo, u propisu nije traženo međusobno šta? Ali liče na propis proklinjanja. Naravno ako kažemo tefsir Ibn Abbasa u vezi s ovim ajetoma, koji je to tefsir? Ko će mi kazati? Ma neko da je zapamti. Današnje predavanje. Nema poklona, odmah da se razumijem. Reci. To je tefsir koji se prepisuje Ibn Abbas, on nisu sve predaje vjerodostojne za njega, ali samo kaže da je on tako tefsir. Fin, fin. Lijepo, ali ja hoću tefsir ovoga ajeta. Kazali smo, braću, da ima tefsir, da Ibn Abbas rekao da se odnosi poželite smrt jednoj od dvije skupine koja neistinu govori. Skupine koja je laž iznijela, poželite smrt. Pa ako uzmemo taj tefsir ovdje, e onda je propis čega? Mubahele. Kao medicinalno propis, neka nastrada skupina koja nije šta? Istinita. Mubahela, to medicinalno proklinjanje je upravo tim ciljem. Mubahela je propisano din islam u suri Ali Imran direktno, jasno, a spomenuta je u suri Al-Bekare i spomenuta je u suri Al-Džumu'ah a indirektno. Direktno, šta? U suri Ali Imran. Indirektno u Bekare i Al-Džumu'ah. Jer ovaj ajec je isti sličan ovome ajec, znači ponavlja se u suri Al-Džumu'ah. Pa je, jer mubahela biva, to međusobno proklinjanje, braćo, biva kada druga strana neće da se odazove jasnim dokazima. I mubahela biva samo za krucijalna pitanja, prvenstveno akaidska, i vezana je za simbole određenih skupina. U redu. Biva samo kod krucijalnih pitanja i vezana je za šta? Za simbole skupina, ljudi koji predstavljaju skupinu. Ti klanjaš i dižeš ruke u namazu. Pored te čovjek ne diže ruke u namazu. I završi, ti malo sa njim priču, pa što ne dižeš ruke? Pa kaže, nije sunet, ja sunet. Hajde, hajde da se prokunemo. Može to? Naravno da ne može. Pitanja fikske prirode, oko koga se naša ulema velika razišla, i to je elastično, šta god čovjek da uzme od toga, želeći istinu, Allahovo zadovoljstvo, sljedeće argumente koji iz do njega došli, ima nagradu kod uzvišenog Allaha. Proklinjanje biva zbog krucijalnih pitanja. Kao što dođu pokvarenjaci pa kažu Ajša je takva i takva i pripišu joj ono što se može pripisati najgoroj ženi na zemlji. Kažemo zbog toga vrijedi proklinjanje. Jer naša majka nije takva. Kur'an je očistio. Pa ili zbog fikskih pitanja koja su krucijalna. Ne mora se postiti cijeli Ramazan. Postiš 20 dana bereke. Oni 10 drugi, ti hoćeš, nećeš. Pa dokazi, pa hadisi koji govore, jel tako, kutibe alejkumu sijamu, pa šehru ramadane, ledi unzir, pa govori se o postukom, jel tako, fe me šehide nikomu šare, fe je sum, ko od vas bude taj mjesec u mjestu boravka, neka ga posti. A, cijeli mjesec. Pa nije, kaže, to sad vredi, zašto? Proklinjamo.
Neće to biti po pitanjima tako fikske prirode. I zato od uleme ćete naći Ibn Hadžer se, bilo je proklinjanje od njega i neki ljudi koji su bili nemuslimani. I kaže Ibn Hadžer u svome djelu Fethul Bari, nakon međusobnog proklinjanja čovjek najviše može izdržati godinu dana. Taj koji je neistinit. Godinu dana će poživjeti, nakon toga će ga Allah uništiti. Tako je činio Imam Ravzaj, tako je činio Imam Ibn Tejmije, Ibn Kajim. Sidik Hasan Han ima svoje djelo koje zove Aunul Bari. U njemu spominje da je proklinjao se s nekim čovjekom po pitanju Allahovi svoj stav određeni, kaže pa ga je Allah uništio nakon kratkog vremena. I bilo je to znači poznato kroz historiju i čak i u naše savremeno vrijeme. Senaullah ibn Muhammed Ebul Wafa je međusobno se proklinjao sa Mirzom Gulamom. Predvodnikom koga? Kadijanija. Bilo je proklinjanje među njima. On je umro 1367. hidžreske godine. 5. aprila 1907. gregorijanske godine bilo je proklinjanje među njima. Pa ga je Allah iskušao. Tako da je nije mogao obaviti potrebu nego na sebe, onako kod dijete. Povraćao po sebi sam. I preselio je u Peceu, Mirhavu. Allah ga ponizio da je preselio, a bilo je uslovljeno u međusobnom proklinjanju da Allah poživi onoga koji istinu govori. Pa je ostao Senaullah, rahimahullahu teala, 40 godina nakon njega da poziva Allah i da ruši temelje kadjanija. Te zabludjele sekte koja nema ništa sa din islamom. Tvrde je da poslanik, da ima nakon poslanika, Muhammed poslanika. Pa je to bilo poznato, je li tako? A mi ćemo kad dođemo u suri Ali Imran, ako nas Allah poživi, govoriti detaljnije o propisima međusobnog proklinjanja. Jer tu postoje mnogi propisi. Neki danas naši šehovi su bilo je proklinjanje između njih. Ludili skupina, nažalost proklinjanje je bilo po njihovim pravilnicima, nije po pravilnicima, jer su ne to uđemati. Pa ćemo inša Allah govoriti o tome kad dođemo u suri Ali Imran, o propisima međusobnog proklinjanja, ako nas uzviši na Allah poživi. Poželite smrt. Dobro. Poželite smrt. Ovdje je došlo u hadisu Ibn Abbasa da je poslanik sam rekao, kaže da su poželjeli smrt, kaže svi bi poumirali. Da su kazali hoćemo smrt, bilo bi. Taj hadis kaže Ibn Hadžar, rahimehullahu ta'ala, i šejh Albani, imam Ibn Hadžar i šejh Albani, kažu da hadis je vjerodostojan. Hadis je došao u toj formi, ali je to poznatije kao riječ Ibn Abbasa. Ibn Kesir kaže u svome tefsiru, lanci prenosilaca te predaje su vjerodostojne. A tu predaju bilježi Ibn Đerir u svome tefsiru Belagan. Ibn Đerir prenosi kao Belag. Belag je predaja, kaže, do mene je doprlo da je poslanik bez lanca prenosilaca. Ibn Đerir, taj imam, koji je rekao svojim učenicima, kaže, hajte, kaže, da napišete tefsir Kur'ana na 30.000 stranica. Ovi su samo počeli zgledat, kakvi 30.000, kaže, ko to živi od nas životom, nu, ali islam može napisati tefsir na 30.000 stranica. Kaže, skraćio vam ga 10 puta, pa je na 3.000 stranica napisao i to je jedan najveći tefsira današnjica. Tako isto i svoj historiji. Hoćete historiju na 30.000, kažu, ne možemo, hajde na bar na 3.000. Kaže se za njega da nije znao šta pamti. Upitaš ga, šta, on ne zna šta pamti. A kažu neki da je zaboravio od znanja, pazite dobro, zaboravio od znanja toliko, a ulema ne zaboravlja od znanja. To što je naučio, to ostaje. A on je zaboravio toliko, znači to malo, to ispod nokta malko što je zaboravio, da je drugi čovjek naučio bio veliki alim. Samo što on šta? Zaboravio. Izišu jedne prilike na put 4 Muhammeda. 4 učenjaka, svaki zove Muhammed. Muhammed ibn Nasr, Muhammed ibn Jarir al-Tabari, Muhammed ibn Huzeyme i Muhammed ibn Munzir. Izišu su na put i odcijeli. I nestalo hrane, nema ni hrane, nema ništa, nema ni para.
Kažu, šta ćemo? Pa zna se šta ćemo. Dovite Allah. Pa je došao na red Muhammed ibn Jarir. Pa je ustao u namazi klanju. U tom momentu dođe na vrata konjenik. Kuca i nosi sa sobom kesu para. 50 dinara. 500 dirhema. I kuca i daje. Kažu, šta je to? Kaže, ovo je, kaže, poslao halipa. Namjesnik. Pa dobro, ali otkud namjesnik zna da smo mi tu? Šta on zna? Ona? Kaže, usnio je poslanika sa osnovno u snu i on mu je rekao, kaže, tebi su došla četverica Muhammeda u tvoju zemlju i oni su gladni. Oj sa Allah. I kazao gdje? Pa je ovaj poslao konjanika da nema je kroz svoj taj život nailazila. I zato je Selef je govorio, ko se bude bavio naukom, Allah će ga obskrbiti i učinit ga neovisnim u ljudima. Na način kako uznišeni Allah zna i može, a ti su putevi brojni. Da će mu i svoga obina. Pa je tako dao i našim učenjacima. Rahimahumullah ta. Pa Ibn Jarir, znači u tom pogledu, jedan velikan kakvog. I zato se s pravom kaže da on imam mufesira. On je imam čega? Fesira, rahimehullahu ta'ala. On je zabilježio ovo belagan, ovu predaju. Ali to, imam Ibn Hajar, ja imam na koga se čovjek definitivno može osloniti na ove ocjene, bez ikakvog znači razilaženja među hadijskim stručnjacima. I neće nikada poželiti smrt. I ovdje je njima odgovor na tvrdnju koju su kazali, neće nas vatra doticati, nego samo određeni broj šta. Da, malkice, ništa strašno, to je to. Kazali tako da je dunjaluk koliko godina. Šta su oni govorili? Prošlo nam je mjeseci, pa kazali 7000 godina za svaki dan, svaku 1000 godina bit će kažen koliko? Po jedan dan, znači bit će u džehennemu samo koliko? 7 dana, tako. Najviše što su kazali, 40 dana bit će u vatri se, dok ne pređu s jednog kraja u džehennem na drugi kraj, slučaj tome, pa je uzvišen je Allah srušio tu njihovu teoriju, ako tako možemo kazati, znači ovim riječima i ovim izazovom. Ovdje kaže, len je temenneuhu ebeden. A u suri El Džumu'a kaže, vola je temenneunehu ebeden. Pa je ovdje došla negacija sa len, a u suri El Džumu'a sa la. A negacija sa len je u arapskom jača od negacije sa la. Ovdje je jača negacija nego u suri gdje? El Džumu'a. Neće poželiti smrt. Zašto? Zato što se ovdje radi o tvrdnji da će ostati samo malo u džehennemu. A u suri El Džumu'a se spominje da su oni Allahovi prijatelji. Šta je veća? Šta je veća neistina? Da će ostati, da ti sudiš da će ostati u džehennemu sad samo određeni broj dana, pa je došla odmah jača šta? Negacija. I to je preciznost kuranskog jezika. Znači da svaki harf je na svome mjestu i svaki harf ima svoje značenje. Što nema u drugim knjigama. Pa se na ovakav način obračunava samo kuranski jezik i hadijski koji je prenešen, hadijs decidno od poslanika. U protivnom, neće to vrijediti znači za ljude na takav način da se posmatra da za svaki harf šta obračunavaš. Bima kad demete i dihim. Zbog onoga što s njihove ruke uradilo. Pazite. Kaže se ovdje bima kad demet ruk, što su ruke uradile. Nije rečeno bima kad demet hu eidihim. Nije došla ta zamjenica da se odnosi na dijela koja su učinili. Da je došlo ono što su učinili, to bi se odnosilo samo na prošlost. Znači sad je berek. To je bilo, nekad i nema više. Nego kaže se ono što ruke čine. Čine onda i čine šta? Sada i činit će. Svaki harf gdje je došao, da staviš harf, isto je u spoljašnosti, nikakve razlike nema u značenju. Ali kad se to rastabiri i vidi se zbog čega je kazano, odmah bi promijenio značenje. Lepota kuranskog govora, lepota Kur'ana. I zato uzvišeni Allah kaže, efterajte da beruna u Kur'an, zar ne razmišljaju o Kur'anu.
To je to razmišljanje u Kur'anu koje daje poseban efekat. Da je svako slovo, svaka riječ na svome mjestu i da Arapi nisu ničim drugim izazvani po pitanju Kur'ana nego tom stilistikom poredka riječi u rečenici. Manjte se toga što ne kaže, ne znam, ovaj izazov nekakav naučni, izazov brojčani, dijeli, množi, koliko sura, koliko harfa, pa pomnožiš pa našu godinu, pa koliko ima tamo ovaj negdje. Izazov Arapima je bio samo poredak riječi u rečenici. Ničim drugim. Može biti naučnih išareta u Kur'anu, to ne. Vezano za išarete po pitanju brojeva, ni to ne negiramo. Ali nisu Arapi time šta? Izazvani. Izazvani su, kažite ovako jednu rečenicu, jedan ajet, da je tako skladan i da nosi takve poruke. Kur'an pređe sa jedne priče na drugu, uvedete, ne osjetiš da te je preveo s jedne priče na drugu, da su ušao u drugo polje, po spoljašnjem gledom nema veze s ovim prvim, ti ništa osjetio nisi. Tebi da čovjek priča priču i govori ti juče sam bio i samo jedan put prešalta se tamo negdje 3 godine da ti rekao, kako ne povezano priča, šta hoće on sa tim? Ne niđe veze šta govori. Kur'an te prevede iz jedne tematike u drugu, pa te vrati u prvu, ti ništa ne osjetiš. Ljepota kur'anskog govora. Efelajte da brunu Kur'an. Zar ne razmišljaju jeli, o Kur'an? Ovo bilo nešto dodatno ovaj u vezi s ovim ajetom. Pa ćemo بإذن الله تعالى نستكمل عشان نعرض القدام لله تعالى ما صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الله